molitve Bogorodici za svaki sat. Čas 6. Djevo, Vladičice, presveta Bogorodice, svesilna Gospođe moja, ti si uzvišenija od neba, čistija od sunčane svetlosti, časnija od heruvima, slavnija od nebeskih vojski. Ti si pohvala apostola, propoved mučenika, radost prepodobnih, sijanje podvižnika, zlatna kadionica, svetozarni svetionik, istinski kivot, božanstveni zaklon, nesagoriva kupina, procvetala palica Aronova. Ti si stvarno postala grana, a sin tvoj Hristos, Bog i tvorac moj, jeste istinski cvet. Ti si po telu rodila Boga reč i pre rođenja i po rođenju ostala si djeva. Tobom smo se mi pomirili s Bogom Otcem kroz Hrista, Sina Tvoga. Ti si pomoćnica grešnicima i bespomoćnima, uteha svetu, zaštita siročadi, otkup iz ropstva, potpora monahujućima, nada mirjanima. Ti si trpljenje, zaštita i zaklon udovicama, pohvala, radost i venac devojkama. Slavna Vladarko i Gospođo, sakrij me i sačuvaj me, da me lukavi vrag ne izvrgne ruglu. Sve besprekorna, ti si pomoć moja, ja ne znam drugo utočište osim tebe. Sa suzama te preklinjem, Vladateljko, da me sin tvoj i tvorac moj ne osudi na večne muke zbog mnoštva grehova koje počinih. Molim te, zauzmi se za mene, da bih i ja mogao ući u obitavalište svetih, gdje nema ni suza, ni tuge, ni smrti, ni muke, nego je neprekidna radost, uživanje pravednih, beskonačni život, uteha i slava. Ispuni usta moja blagodaću tvojom. Pobudi jezik moj, da sa radosnom dušom i plamenim srcem slavoslovim tebe. Daj mi silu da proiznesem onaj angelski slavopoj koji tebi izgovori Gavrilo arhistratig. Udostoj, djevo, smirenog slugu tvog, da se izbavi od strasti i grehova. Razbij misli koje dolaze od đavola i koje on šalje da dušu moju survaju u preispodnju. Daruj mi, djevo, strah Božji i ljubav. Daruj mi život besprekoran, ljubav ka Gospodu i bližnjima, trpljenje, smirenje, uzdržanje i post, skrušene suze, pomišljanje na večne muke i odvraćanje od rđevih dela, da bih se udostojio ući u dvore Sina tvog i Boga i tamo sa svima svetima slavio veličanstveno ime presvete Trojice kroz sve vekove. Amin.